Prvu prvenstvenu pobedu u novoj godini juče su ostvarile odbojkašice Raške. U okviru 11. kola međuregionalne lige juče kao gošće savladale su Koteks iz Novog Pazara sa 3-1 u setovima. Ovo je treći trijumf našem timu, a dva su ostvarena nad istim rivalom od juče. Posle ovog kola odbojkašice Raške su na 7. mestu, a u narednom kolu sljedećeg vikenda ugostit će ekipu Leposavić, trenutno lidera na tabeli. Odbojkašice Bana juče su upisale prvi poraz u prolećnom delu. Na gostovanju u Leposaviću izgubile su od istoimene ekipe sa također 3-1 u setovima. Domaćin na ovom meču opravdao je lidersku poziciju na tabeli, tako da su i dalje bez poraza u dosadašnjem delu prvenstva. Odbojkašice Bana doživjeli su četvrti poraz, a u narednom kolu dočekaće na svom terenu ekipu Novog Pazara. Narednog vikenda prve utakmice za bodove odigraće košarkaši i fudbaleri kluba malog fudbala Raška. Košarkaši Bana će na parketu sportske hale u Raški ugostiti ekipu Basket iz Vrnjačke Banje, dok će fudbaleri Raške gostovati u Gornjem Milanovcu.